Širom Bosne i Hercegovine dogodio se i urbicid. 534 džamije su uništene, paljenjem, miniranjem poput Ferhadije. Spaljene su i sve ostale na banjalučkom području, njih 16. 7. maja na godišnjicu njenog rušenja, vrata ove džamije ponovo će biti otvorena. Nazovimo to urbicidom. Kada uništite nečiji vjerski objekat, to znači da uništili ste mu duh. Uništili ste mu volju. On više nema gdje da se okuplja. Zabranjujete mu da se Bogu moli, tako da ima svoju bogomolju. Muftija Banjalučki nada se da će sa otvaranjem Ferhadije biti obnovljeni život Bošnjaka u Banja Luci. Ovdje sada živi oko 10.000 Bošnjaka od prijeratnih 28.000. Demografska slika promijenjena je posebno u Bratuncu, Foči, Ključu, Prijedoru, Sanskom mostu, Vlasenici i Zvorniku. To su gradovi za koje se Karadžić tereti da je počinio genocid i napravio čiste etničke prostore. Sada žrtve traže pravdu, priznanje da se zločin desio.